Oni su bili malo iznenađeni, ali zadovoljni, jer nisu očekivali da će premijer biti tu i na taj način svjedočimo jednu dobru praksu da želimo direktnim uvidom u stanje da dođemo do saznanja kako to sve funkcioniše, da li ima čekanja, jer u ovim vrelim danima najviše sve nas pojedinačno iritira čekanje. I dobili smo uvjeravanja da to ide u najboljem mogućem redu, da se ispoštuju procedure, a da najveće čekanje nije do sada prešlo više od 20 minuta. Sami podaci koji su mene pomalo iznenadili odnose se na jun mjesec, gdje je konstatovano da 24% putničkih vozila je više prošlo ovaj granični prelaz u poređenju na jun 2019. godine, a da je broj putnika porastao u odnosu za isti period za 13%. To su stvarno impozantni rezultati i to daje nadu da ono prvo što je projektovano budžetom će biti prevaziđeno. Jun mjesec je to pokazao, a jul i avgust će sigurno to potvrditi. Situacija u Crnoj Gori što se tiče koronavirusa stabilna, da je prosječna broj zaraženih na 100.000 stanovnika 3 u zadnjih 15 dana, što je sigurno jedan dokaz da Crna Gora se nalazi u zelenoj zoni. Naravno, poštovanje mjera je preduslov da bi to sve bilo onako kako očekujemo. Ako pogledate sam granični prelaz, vidite da sve službe rade sinhronizovano, da imamo jedno stanje koje je zatečeno od 2011. godine, a to je period kada je ovaj prelaz i konstruisan i pušten u rad i da nije mnogo posle toga urađeno. Vidite, čovjek mora da vodi računa o svakom drugom čovjeku i uslovima kojima oni rade, samo da imaju volju da dođu i dobro su došli, jer Crna Gora je otvorena za sve turiste. Ne tražimo bilo kakve dodatne zahtjeve koje imaju na drugim graničnim prelazima. Nadam se da će naše gostoljublje da obraduje sve turiste,